Policija je u blizini Nove Gorice u Sloveniji zaustavila taksistu poreklom iz Srbije koji je u kolima prevozio trojicu Rusa starosti između 20 i 30 godina. Sa obzirom na to da nisu ispunjavali uslove za ulazak u Sloveniju ili bilo koju drugu državu članicu Šengena, njihov vozač je zadržan u policiji. On je osumnjičen za krivično delo nedozvoljeni prelazak granice, za koje je zaprećena kazna od 3 do 10 godina zatvora. Taksista je nameravao da trojicu Rusa odveze blizu granice sa Italijom. Srbin je juče dao izjavu istražnom sudiji, nakon čega je pušten da se brani sa slobode.